svakog momenta. Očekuje se početak drugog polovremena prvenstvene utakmice između Tekstilca i Big Bulla. Ovoga puta sa centra će krenuti domaći fudbaleri. Počeo je prvi minut nastavka utakmice. Ćirić i Panjković su izveli ovaj početni udarac, lopta prema Božičiću, koji se bori sa odbranbenim fudbalerima ekipe Big Bulla i uspeo je da se izbori za slobodan udarac. Primećujemo da u taboru obe ekipe nema ni jedne zamene u dosadašnjem toku utakmice. Ako ne uzmemo u obzir onu zamenu u 10. minutu, kada Jovanović napustio teren, a umjesto njega u igru ušao Mladen Gostović. Na pauzi utakmice primećujemo da nema novih fudbalera, kako u jednoj, tako i u drugoj ekipi. Tekstila Cites danas igra u sastavu Medurić, Kralj, Prelić, Pijević, Gaković, Gostović, Arsić, Kuveljić, Panjković, Božičić i Ćirić. Big Bull, Pešić, Jakšić, Đokić, Aperlić, Miljković, Prljević, Knežić, Grabić, Veselinović, Vučetić i Ćirić. Na današnjoj utakmici trener Tekstila Citesa je Simo Podunavac, a gostujući tim predvodi sa trenerske klupe Bogić Bogićević. Slobodan udarac za Tekstila, Ćirić je centar šut u kazneni prostor. Evo prilike da se možda učini nešto više. Lopta iznenada došla do Miroslava Gakovića, koji se nije najbolje snašao u ovom momentu. I eto, uvodni trenuci drugog dela igre pripadaju domaćim fudbalerima. Dobra šansa za Miroslava Gakovića u pravo vreme, ali promene rezultata nema. Kombinovi igrače iz Bačinaca, napada Knežić po desnoj strani, koji se odlučio na kombinaciju sa Ćirićem. Međutim, tu je Miroslav Gaković, ali on izgubio lopte od Ćirića, koji ulazi u kazneni prostor, ali se Gaković iskupio. Za onaj malopređašnji duel, evo napada Tekstilca preko Panjkovića. Knežić. Ponovo Vladimir Panjković, kombinacija sa Kuveljićem, Ćirić. Lopta prema Panjkoviću, koji ne može da prođe, eto, pored dvojice fudbalera ekipe Big Bulla, uključujući i golmana Pešića. Vlada Panjković nije mogao nešto značajnije da učini u ovom trenutku. Kombinuju Pijević, Kralj i Ćirić, je ponovo Milan Kralj, Pijević, Gaković ka Preliću, kombinuju domaći fudbaleri. Prelić je pogrešio u predaji, ali lopta i dalje pripada domaćim fudbalerima. U ovom trenutku izgleda Gaković dobija žuti karton, da. Zaista ne znamo šta se dogodilo, da li je nešto dobacio ili nešto drugo u pitanju. U svakom slučaju, Miroslav Gaković je dobio žuti karton. Nastavljamo dalje sa prenosom utakmice u Odžacima između Tekstilca i Big Bulla. I dalje nema promene rezultata, nerešeno je 0:0. Da vas podsjetim, poštovani gledalci, da je i ranije godina
Big Bull bio izuzetno čvrst protivnik, pogotovo ovde u Odžacima. Jedne godine je takođe na polovremeno bilo 0-0, ali je Tekstila Cites, zahvaljujući kvalitetnoj igri, bolje reći furioznoj igri u nastavku utakmice, uspeo da postigne 3 pogotka i stigne do ubedljive pobede od 3-0. Bilo je to u sezoni 2005-2006, a tada je trener Odžačana bio Ivica Pančić. I tada su Bačinčani, kao i danas, imali kvalitetnu ekipu. Njihov otpor je slomljen tek u poslednjih 20 minuta susreta. Arsić, Prelić. Prelić je odmah pokušao da uposli Zorana Ćirića, ali lopta nije završila tamo gde je Vlada hteo. Kombinuju fudbaleri iz Bačinaca. Prelić, Božičić. Primećujete, poštovani gledalci, da je Božičić izuzetno raspoložen za igru na današnjem susretu. Panjković se bori sa visokim fudbalerom Markom Prljevićem. Uspeo da se izbori za loptu. Pomoćni arbitar Nena Dražić iz Zrenjanina pokazuje da ova lopta pripada fudbalerima Tekstilca. Ćirić prema Preliću. Ponovo kombinacija Ćirića i Prelića. Božičić, koji napada po levoj strani, ulazi u kazneni prostor. Lopta prema Panjkoviću. Evo Vlade Panjkovića, koji je oboren. A sudija Perin pokazuje na najstrožu kaznu. U ovom trenutku jedan fudbaler iz Bačinaca dobio i javnu opomenu. Pretpostavljamo da je Panjković bio sapleten u ovom odlučujućem momentu, kada je arbitar Perin pokazao na belu tačku. Eto, 49. 50. minut susreta. Dosuđen je 11 terac za tim Tekstila Citesa, a kazneni udarac izvršće kapiten Odžačana Zoran Ćirić. Najpovoljnija šansa za domaći tim u dosadašnjem toku meča. Ćirić i Pešić oči u oči, kratak zarez Ćirića, udarac 1-0. 1-0 za Tekstila Cites u vrlo bitnom momentu na susretu. 50. minut utakmice, Odžačani pogotkom kapitena Ćirića iz 11 terca vode sa 1-0. Izuzetno lepa akcija mladog Darija Božičića, koji je svakako najzaslužniji za ovaj 11 terac. Pored, naravno, Vladimira Panjkovića, kapiten Tekstilca preuzeo odgovornost na sebe i udarcem iz 11 terca doveo ekipu Tekstila Citesa u vođstvo. Sada se lakše diše kada je u pitanju domaći tim. Gosti su krenuli sa centra. Vučetić, prekršaj Panjkovića nad iskusnim Vučetićem. Slobodan udarac je dosuđen u korist gostujućeg tima. Pravi pogodak u pravo vreme, možemo slobodno konstatovati, kada je u pitanju fudbalski klub Tekstila Cites, domaćini vode sa 1-0, ali imaju protiv sebe izuzetno jakog protivnika, ekipu Big Bulla. Kombinacija fudbalera u žuto-plavim dresovima. Evo Knežića. Grabić, lopta prema Veselinoviću, međutim tu je Gaković. Pjević. Miljković. Kralj, kombinacija sa Kuveljićem. Pjević, lopta prema Dariju Božičiću, koji je vratio ka Vladi Preliću. Kombinuju najmlađi fudbaleri Tekstila Citesa. Božičić,
ponovo Prelić. Prelić ima duel sa Apelićem, Arsić, Gaković, Prelić, Arsić. Lopta prema Božičiću koji ponovo napada po levoj strani, ulazi u kazneni prostor, prekršaj na Božičiću, međutim u ovom trenutku nema 11-terca, čini se da je možda ovo bila izglednija situacija nego u onom momentu kada je dosuđen 11-terac za tim Tekstila Citesa, ali u svakom slučaju ne treba zameriti arbitru Perinu. Božičić je imao duel čak sa dvojicom fudbalera Tekstila Citesa, ali sudija Perin je pokazao da se igra nastavi. Nakon tog duela izgleda se Božičić i povredio. Njemu će biti ukazana lekarska pomoć. U toku je 55. i 6. minut utakmice. Tekstila Cites golom kapitena Ćirića iz 11-terca od 50. minuta vodi rezultatom 1:0. Očekuje se da ova prvenstvena utakmica svakog momenta bude nastavljena. Božičić se očigledno malo ugruvao u onom duelu sa odbranbenim fudbalerima ekipe iz Bačinaca. Njemu je ukazana lekarska pomoć, on se u ovim trenucima nalazi van terena. Napad Tekstilca kombinuju Arsić i Ćirić. Aperlić. Lopta prema napadaču Veselinoviću koji se bori sa Mladenom Gostovićem, međutim Gostović je bio brži u ovom duelu i odmah prosledio loptu ka svojim napadačima. Pijević je prema Panjkoviću, ali ispred njega je visoki Aperlić i lopta je završila kod golmana gostiju. Knežić. Panjković je klizećim startom izbacio loptu u aut i ona će pripasti gostujućim fudbalerima. Eto, Podunavac će imati priliku, ukoliko Tekstilac ITES pobedi na ovom meču, da uspešno debituje na trenerskoj klupi Tekstilac ITES-a, i to protiv svog bivšeg kluba za koji je nastupao pre 10 godina, kada je tim Big Bulla iz Bačinaca bio u velikom naletu. Tada su Bačinčani bili članovi Vojvođanske lige, grupa Istok, bili su pravo iznenađenje u ovom rangu takmičenja, a svakako veliki doprinos sa svojim zapaženim igrama. Tada u ekipi Big Bulla imao je upravo Simo Podunavac, sadašnji šef stručnog štaba Tekstila Citesa. Prva zamena u ekipi iz Bačinaca, u igru je ušao Milenko Simeunović, koji je zamenio Lazara Veselinovića. Simeunović je takođe špic igrač, poput Lazara Veselinovića, tako da gosti i dalje ostaju sa dvojicom napadača. Ćirić je pokušao da uradi nešto više. Napadaju fudbaleri iz Bačinaca. Kombinacija Prljevića i Đokića. Ćirić. Fauliran je Ćirić od strane Miroslava Gakovića. Dosuđen je slobodan udarac za gostujući tim. 25 metara udaljenost od gola golmana Nemanje Medurića. Biće to prilika da domaći fudbaleri postave i živi zid kako bi olakšali posao mladom čuvaru mreže Tekstila Citesa. U toku je 58. minut susreta. Tekstila Cites i dalje vodi rezultatom 1:0. Pored lopte se nalaze trojica fudbalera Big Bulla. To su Đokić, Grabić i Vučetić. Pretpostavljamo da će Ratko Grabić izvesti
ovaj slobodan udarac ili će se možda futbaleri iz Bačinaca odlučiti na kombinaciju, pokušaj Grabića. Međutim, lopta je završila u živom zidu i Gaković je izbacio loptu van terena. Gostović se očigledno dobro snašao u toku dosadašnjih 60 minuta susreta u ovim trenucima. Dosuđen je prekršaj u korist Tekstila Citesa posle prekršaja nad Vladimirom Panjkovićem. Gostović je imao nekoliko duela sa Lazarom Veselinovićem. Inače, u pitanju je fudbaler koji je zajedno sa Gostovićem jedno vreme boravio i u redovima ČSK Pivare i Čelareva. Obojica su mladi igrači, dobri su drugari. A Lazar Veselinović je jedno vreme boravio i u ekipi Šajkaša iz Kovilja. Inače, Veselinović je rodom iz Kovilja. A pošto Šajkaš trenutno igra u Vojvođanskoj ligi, Veselinović je želeo da nastavi da igra u republičkom rangu takmičenja i on je odabrao da njegova nova ekipa bude Big Bull. Prelić prema Ćiriću, ispred koga je intervenisao Dragan Aperlić. Ponovo lopta pripada domaćim fudbalerima. Prelić se priprema da izvede ovaj aut. Ćirić se borio sa nekoliko fudbalera ekipe iz Bačinaca. Evo Vučetića. Lopta prema Ćiriću, koga prati Milan Kralj. I gosti imaju jednog Ćirića koji je izuzetno brz. Ali Kralj se iskupio i na pravi način intervenisao. Ponovo Milan Kralj, koji je pokušao da upusti Panjkovića. Međutim, lopta nije stigla do golgetera Odžačana. Simeunović kombinuje sa Aperlićem. Ponovo Simeunović. Očigledno u pitanju dosta brz i žustar fudbaler. Arsić. Napadaju Bačinčani po levoj strani. Međutim, tu je Kuveljić i Kralj. Kralj se priprema da ubaci loptu u igru. Ćirić je pao, ali nema prekršaja. Evo Kuveljića. Pjević. Međutim, Igor Pjević je pogrešio i njemu će sigurno biti dodeljen žuti karton zato što je povukao jednog fudbalera ekipe iz Bačinaca. Slobodan udarac je dosuđen u korist ekipe Big Bulla. U toku je 63. minut susreta. Nema promene rezultata. Očičani pogotkom Ćirića od 50. minuta vode sa 1:0. Dosuđen je slobodan udarac za gostujući tim. Grabić je uputio loptu, međutim ona je uz pomoć vetra završila u golautu i pripašće golmanu Nemanji Meduriću. Dok Medurić ne ubaci loptu u igralište, da vam javim jednu informaciju, poštovani gledalci, koja je vezana za fudbalski klub Tekstila Cites i konkretno Republičku ligu Grupa Vojvodina. Naime, u utorak 22. aprila u Odžacima će biti održana konferencija klubova Republičke lige Grupa Vojvodina, a domaćin ove konferencije bit će fudbalski klub Tekstila Cites. Inače, konferencija klubova se održava 4 puta godišnje. Odžačani su prihvatili da budu domaćini ove konferencije klubova koja će biti održana, još jedan put da ponovimo, u utorak 22. aprila u restoranu Bonel u Odžacima sa početkom u 13 časova. Predsjednik konferencije klubova
Među vojvođanskim srpsko-ligašima je Ljubiša Popov, inače predsjednik fudbalskog kluba Vršac. Očekuje se i dolazak čelnika Fudbalskog saveza Vojvodine, koji su zaduženi za takmičenje u Republičkoj ligi Grupa Vojvodina. Verujemo da će na ovoj konferenciji klubova biti prisutan i generalni sekretar Fudbalskog saveza Vojvodine, Dušan Tomić, zajedno sa svojim najbližim saradnicima. Inače, Republička liga Grupa Vojvodina je vrlo kvalitetan rang takmičenja. Godinama unazad kroz ovaj rang prolazi bezbroj kvalitetnih ekipa, a eto, Tekstila Cites se uspešno takmiči već punih 10 godina među vojvođanskim srpsko-ligašima. U toku je 65. minut susreta. Tekstila Cites i dalje protiv Big Bulla vodi sa 1:0. Poštovani gledalci, vi i dalje pratite prvenstvenu utakmicu Republičke lige Grupa Vojvodina. U pitanju je 23. prvenstveno kolo. U Odžacima se sastaju Tekstila Cites i Big Bull iz Bačenaca. Trenutno domaći futbaleri vode rezultatom 1:0, a strelac jedinog pogotka bio je kapiten Tekstilca Zoran Ćirić iz 11-terca u 50. minutu susreta. U tom momentu u kaznenom prostoru ekipe iz Bačinaca srušen je Vladimir Panjković, arbitar Peren je pokazao na 11-terac, a iskusni fudbaler Tekstila Citesa Zoran Ćirić je uspeo da realizuje ovaj 11-terac i na taj način dovede svoju ekipu u vođstvo. Nakon postignutog pogotka Tekstilca nije viđena neka opipljivija prilika za postizanje pogotka. Sve o svemu, Ojčani imaju prednost od jednog gola. Evo Panjkovića, koji je možda mogao da učini nešto više u ovom momentu. Božičić, golman gostio je bio van linije, međutim, šta to vredi kada ova akcija nije krunisana možda i pogotkom, jer je Panjković bio u dobroj poziciji, međutim, eto, njegovu nameru je osujetio jedan odbrambeni fudbaler ekipe iz Bačinaca, tako da je ova akcija domaćih fudbalera propala. Prelić prema Božičiću,
koji se očigledno oporavio posle one lakše povrede. Božičić se bori kao lav na današnjoj utakmici i napravio je prekršaj nad rezervistom Simeunovićem. Dosuđen je slobodan udarac za ekipu Big Bulla. Lopta prema Grabiću, međutim intervencija Prelića, evo Simeunovića. Ćirić se vratio na svoju polovinu, malo je zakačio Simeunovića. Međutim, stiče se utisak da nije bilo namerno. Ćirić je pružio ruku Simeunoviću, pokazao je fair play gest na licu mesta. Mladi futbaleri treba da uče od Ćirića kako sportista treba da deluje na prvenstvenim takmičenjima, kako da se ponaša bez obzira na rezultat. Kralj je napravio prekršaj u napadu, pokazuje sudija Perin, i u ovim trenucima je dosuđen slobodan udarac za gostujući tim. Priprema se još jedna zamena u taboru Big Bulla iz Bačinaca. Ući će igrač sa brojem 15, Goran Jovanović, a koga će zameniti vidjet ćemo za koji trenutak. Danas se igraju još nekoliko utakmica 23. kola Republičke lige Grupa Vojvodina. Još jedan fudbaler ekipe iz Bačinaca, odnosno ekipe iz Odžaka, je požuteo. Ja se izvinjam, poštovani gledaoci, zbog ovih malih tehničkih grešaka. Druga zamena se priprema u taboru Big Bulla iz Bačinaca. Ušao je najavljeni Goran Jovanović, koji je zamenio fudbalera sa brojem 7, Knežić Iliju. Eto, i Bačinčani u svojim redovima imaju Gorana Jovanovića. Žuti karton u ekipi Tekstila Citesa dobio je dosta zapaženi Miloš Kuviljić. Evo je rasporeda preostalih utakmica 23. kola Republičke fudbalske lige Grupa Vojvodina. U Bačkoj Palanci Bačka Radnički Sombor, u Subotici Zlatibor Voda Jedinstvo, u Temerinu Sloga Inđija, u Vršcu Vršac Proleter, u Novoj Pazovi, jedan od sremskih derbija, Radnički Nova Pazova Sloven Ruma, a utakmica na Paliću između Palića i Spartaka igra se sutradan. Solo akcija Vladimira Panjkovića, međutim neko je izblokirao. Ovo je pokušaj golgetera Odžačana. Nisu zadovoljni fudbaleri Tekstilca s ovom prednošću od jednog gola. Žele da postignu još jedan pogodak kako bi mirno priveli utakmicu u kraju. Ima još nekih 15 minuta do kraja susreta. Domaći tim vodi rezultatom 1:0. I na dobrom je putu da posle tri uzastopna poraza zabeleži pobedu na ovom meču. Rekao sam na početku prenosa da Tekstila Cites danas ima imperativ pobede. Mora jednostavno pobediti, pre svega radi psihološke stabilnosti za nastupajuće prvenstvene okršaje. U naredne 4 kola Odžačani će čak 3 puta biti gosti, i to vrlo teškim ekipama. Već u narednom kolu
Požarčanici odmeriti snage sa ekipom mladosti iz Bačkog Jarka koja se grčevito bori za opstanak u republičkom rangu takmičenja, a nakon toga još jedno gostovanje i to neugodnoj ekipi Radničkog u Novoj Pazovi. Treba se kvalitetno pripremiti za ove prvenstvene utakmice, ali naravno pre toga potrebno je uspešno rešiti ovaj meč. Požarčani imaju prednost od jednog gola i vode sa 1:0. U ovim trenucima dosta nezainteresovano deluju fudbaleri iz Bačinaca. Ovo je potpuno različita ekipa u odnosu na prvi deo susreta, a sa druge strane domaćini su uspeli da postignu taj toliko dugo željeni pogodak i trenutno vode sa 1:0. Apelić ubacuje loptu u igru. Prekršaj je dosuđen u korist ekipe Big Bulla. Fauliran je ovim trenucima fudbaler sa brojem 10, Marko Vučetić. Kombinuje fudbaler iz Bačinaca, Grabić ima duel sa Pjevićem i sudija Berin je pokazao da je dosuđen slobodan udarac. Pored lopte je ponovo Ratko Grabić. Grabić već dugo godina brani boje Big Bulla. Jedan je od najiskusnijih fudbalera u Republičkoj ligi Grupa Vojvodina. Centar šut u kazneni prostor ekipe Tekstilca. Intervencija Kuveljića, evo Ćirića, koji napada po desnoj strani. Ćirić je i danas pružio maksimum. Zaslužuje sve čestitke, pre svega za prikazanu borbenost. Lopta je u autu i pripašće domaćim fudbalerima. Do kraja prvenstvene trke preostalo da se odigra još 7 kola, od kojih će 2 kola biti vanredna, a obe srede Tekstilac će biti gost. Prvo u Temerinu u 12. kolu, a odnosno u 27. kolu, a nakon toga u Subotici protiv Zlatibor Vode, lidera na tabeli. U pitanju je pretposlednje kolo Republičke lige Grupa Vojvodina. Verujemo da će ova utakmica biti revijalnog tipa, jer Big Bull, odnosno Zlatibor Voda, ima priliku da ove sezone osvoji prvo mesto u Republičkoj ligi Grupa Vojvodina. Trenutno Subotičani imaju 6 bodova prednosti u odnosu na najbližeg pratioca. Vrlo su ozbiljna ekipa, tako da očekujemo da u pretposljednjem kolu, ukoliko Zlatibor Voda zadrži prednost od 6 golova, utakmica protiv Tekstilca bude revijalnog karaktera, jer Zlatibor Voda ima zaista kvalitetan sastav. Puno dobrih fudbalskih imena je prisutno u ovom klubu koji uspešno funkcioniše i ima jedinstvenu priliku da uđe u prvu Telekom ligu Srbije. Kombinuju domaći, odnosno gostujući fudbaleri. Napad iz poslednje linije tima iz Bačinaca. Vučetić, Grabić, Aperlić. Lopta prema Simeunoviću koji je uneo dosta živosti u napad ekipe Big Bulla, ali je odsečan napadački tandem tima iz Bačinaca. Je posljednja linija Tekstila Citesa, pogotovo štoperska linija. Gostović Gaković je vrlo dobro funkcioniše. Pretpostavljamo da će biti još koja zamena u ekipi Tekstila Citesa, pre svega da bi se uštedelo malo na vremenu. Podignuta su dvojica fudbalera sa klupe za rezervne igrače. U pitanju su Milošević i Stojanović, tako da verujemo da će obojica fudbalera plavo-belih ući do kraja ove utakmice. Priprema se druga zamena u domaćem timu.
Igru napušta Milan Kralje koji je poprimio aplauze. Sada već malo brojnije publike u odnosu na prvi deo susreta. Kralj je odigrao izvanredno na današnjoj utakmici, a njega će u posljednjih 10 minuta zameniti Milošević. Rekao sam malo pre da je publika malo brojnija u odnosu na prvi deo susreta, u ostalom u drugom poluvremenu. Uvek bude više posetilaca iz prostog razloga što se u drugom delu igre ne naplaćuju ulaznice, a cena dnevne ulaznice, da ponovim, je 100 dinara. Priprema se da u igru uđe Bojan Stojanović. Pretpostavljamo da će on zameniti kapitena i strelca jedinog pogotka Zorana Ćirića. Prelić je danas zaista igra izvanredno. Dobio je bezbroj duela, lopta prema Panjkoviću, koji se bori sa vrlo zapoženim Markom Prljevićem, visokim futbalerom gostujućeg tima. I u ovim trenucima još jedna zamena, ujedno je poslednja u domaćem timu. Kapitena Zorana Ćirića zamenit će Bojan Stojanović do kraja utakmice. Prema mom časovniku ostalo je još 10 minuta. Kapiten Odžačana u posljednjih 10 minuta bit će dosta zapaženi Miloš Kuveljić. Ćirić je pružio neophodnu podršku Bojanu Stojanoviću, koji će u posljednjih 10 minuta biti vođa navale u domaćem timu. U ovim momentima duva jak vetar na stadionu Tekstilca, tako da imamo i malih tehničkih problema oko realizacije ovog prenosa. U pitanju je onaj nezgodni topao ili vruć vetar. Kombinuju gostujući futbaleri Simeunović i Prljević. Prljević je upustio Milana Đokića, koji u nastavku utakmice ima malo ofanzivniju ulogu. Lopta je u autu i pripašće gostujućim futbalerima. Apelić prema Đokiću. Ponovo Aperlić, koji je uspeo da se izbori za ovu loptu. Moraju domaći futbaleri izdržati ovih 7-8 posljednjih minuta kako bi stigli do dragocene pobede u borbi za opstanak u trećeligaškom rangu takmičenja. Udarac ugla posle dužeg vremena je dosuđen za ekipu Big Bulla, a pored lopte je iskusni Ratko Grabić. Ponovo je nastala velika gužva u kaznenom prostoru ekipe Tekstila Citesa. To se obično i dešava kod ovakvih situacija. Lopta na takozvanu drugu stativu. Pokušao je glavom jedan fudbaler ekipe Big Bulla da učini nešto više. Međutim, njegov pokušaj je završio pored gola golmana Nemanje Medurića. Ovaj udarac uputio je fudbaler sa brojem 2, Marko Jakšić. Gosti iz Bačinaca najavljuju još jednu zamenu. Fudbaler sa brojem 18, Radoslav Ristić, zamenit će jednog igrača ekipe Big Bulla. Pretpostavljamo da će to biti Milan Đokić, koji se dosta umorio
u nastavku ove utakmice, je li imao nešto ofanzivniju ulogu? Poslednja zamena u taboru gostujućeg tima. Ristić Radoslav zamenio je Milana Đokića. Evo prilika za Prljevića koji napada po desnoj strani. Opasna situacija, 1-1. Neverovatan kiks u domaćoj odbrani. Rekao sam da je i Jovanović Goran poput Milenka Simeunovića, fudbaler koji može da unese preokret u ekipi Big Bulla, eto to se obistinilo. Gostujući tim uspeo je da stigne do izjednačenja u 83. minutu susreta. Eto, blaga nepažnja ili bolje reći pad koncentracije u domaćoj odbrani. Uspeo je da kruniše Jovanović i sada fudbaleri Tekstila Citesa kreću sa centra. Možda se i preuranilo sa ovim zamenama, ali šta da se radi. Gostujući tim je stigao do izjednačenja i trenutno je 1-1 na stadionu Tekstilca. Evo Pjevića, silovit udarac Pjevića, koji je tom prilikom pogodio u glavu fudbalera sa brojem 5 Radovana Miljkovića. Još jedan žuti karton na utakmici. Ponovo je dodeljen domaćim fudbalerima. Ovoga puta požuteo je Siniša Arsić. Nerešeno je 1-1, a u toku je 85. i 86. minut utakmice. Nalete Big Bulla preko Simeunovića, međutim tu je izvanredni danas Dario Božičić, koji se pokazao na pravi način i u odbrani i u napadu. Očigledno Božičić se vraća u onu staru formu koja ga je krasila na početku prolećnog dela prvenstva, kada je bio sigurno jedan od najboljih fudbalera Tekstila Citesa. Božičić prema Stojanoviću koji se bori sa Jakšićem. Duva vetar, tako da imamo i malih tehničkih problema sa protokolom ove utakmice koji nam beži jednostavno iz ruku, ali šta da radimo. To je posao nas sportskih novinara, mi smo navikli na ovakve uslove. U Odžacima, evo naleta Tekstilca, Arsić je pokušao da upozori Vladimira Panjkovića, koji je poput većine fudbalera Tekstila Citesa pružio svoj maksimum na današnjem meču. Bori se Vlada Panjković kao lav sa izuzetno visokim i jakim fudbalerima iz posljednje odbrambene linije Big Bulla. Božičić je džentlmenski prosledio loptu gostima iz Bačinaca. Golman Pešić se priprema da ubaci loptu u igru. U toku je 88. minut susreta. Pretpostavljamo da će ovaj meč biti produžen. Za koji minut? Je li bilo dosta zamena u nastavku utakmice? Obe ekipe su uvele po trojicu novih fudbalera. Napad Tekstilca preko Kuveljića, to je Milošević. Međutim, Kuveljić je pokušao da prosledi loptu ka Panjkoviću, pogrešio u tome. Evo kontranapada gostujućeg tima koji napadaju po desnoj strani. Ćirić i Gaković imaju direktan duel. Ćirić kombinuje sa Grabićem, međutim, tu je Milošević. Božičić. Aperlić ispred Panjkovića, Kuveljić, sam je finiš utakmice, nerešeno je 1-1. Prelić i Božičić nisu najbolje snašli u ovim trenucima, lopta je u autu i pripašće gostujućem timu.
Ukoliko se ova utakmica završi nerešenim rezultatom 1:1, bit će to prvi nerešeni rezultat tekstilca u nastavku takmičenja Republičke lige Grupa Vojvodina. U prethodnih 6 kola Ožičani su imali 3 pobede i 3 poraza. I ukoliko, da podsjetim, ovaj meč ostane registrovan rezultatom 1:1, bit će to prvi remi tekstilca u prolećem delu prvenstva. Prava je šteta što plavo-beli nisu uspeli da se čuvaju prednost od jednog pogotka. Nisu Bačinčani obećavali da će postići pogodak, jer su delovali nezainteresovano tokom drugog dela igre, ali eto, jedna nepažnja ili bolje reći nesmotrenost odbrambenog bedema tekstilca je učinila svoje i gosti su stigli do izjednačenja. Krenut se bori sa Apelićem, međutim, lopta ipak pripada gostujućem timu. Malo se i čude domaći fudbaleri u ovim trenucima, ali šta je tu je, sudijska se ne poriče, dosuđen je slobodan udarac za ekipu Big Bulla iz Bačinaca. Lopta prema Ćiriću. Ćirić i Gaković imaju duel. Simeunović. Vučetić. Lopta je u autu i pripašće domaćinima današnje utakmice, fudbalerima Tekstila Citesa. Sportska redakcija televizije Kanal 25 i ovoga puta poziva sve zainteresovane sportske klubove sa područja opštine Odžaci. Ukoliko želite da sarađujete sa nama, da se javite našoj redakciji putem telefona 744 744 ili 063 8813 489, kako bismo se dogovorili oko realizacije prenosa vaših fudbalskih ekipa. U našoj programskoj šemi imamo dva termina kada emitujemo fudbalske utakmice klubova sa područja opštine Odžaci. To su nedeljom od 19 sati i ponedeljkom od 22 časa i 15 minuta. Božičić je pokušao da učini nešto više, ali njegov pokušaj završio bezuspešno. Jovanović imao duel sa Miloševićem. Lopta je završila u autu, a sudija Perin u ovom momentu označio je kraj prvenstvene utakmice između Tekstila Citesa i Big Bulla iz Bačinaca. Nije bilo ni jednog minuta produžetka. Susret je završen rezultatom 1:1, a poštovani gledalci, vi dalje ostanite u sportski program.